Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao prvi praktični sakupljač, odnosno onaj koji je primijenio ovaj Allahov dželešanuhu propis zekijata, kao i mnoge druge i sve druge kuranske propise, nam je pokazao kako se zapravo u praktičnom pogledu izdvaja i vrši distribucija sakupljenih sredstava zekijata. Ukoliko pogledamo praksu Allahovog poslanika, vidjet ćemo da je odmah nakon Allahovog imperativa koji glasi Bismillahirrahmanirrahim, hudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakihim biha, što znači uzmi iz imetaka njihovih zekijat da bi ih očistio i blagoslovio njime. Dakle, prvi korak kojeg je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem preduzeo jeste da je imenovao sakupljače zekijata i stavio im u obavezu da obilaze vlasnike imovine, izračunavaju njihovu količinu, a zapravo na taj način izračunavaju procenat njihove obaveze kojeg su po osnovu zekijata dužni izdvojiti, odnosno dati na raspolaganje Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. U vrijeme Allahovog poslanika sakupljači zekijata koje je on imenovao su, nakon što bi izračunali obavezni zekijat kod vlasnika imovine, sakupljena sredstva ili izdvojena sredstva zekijata donosili Allahovom poslaniku. U to vrijeme, dakle u vrijeme Allahovog poslanika, ustanovljen je i Bejtul Mal, dakle državna blagajna u koju su se slivala sva sredstva zekijata. Kasnije također je funkcionisanje i postojanje Bejtul Mala nastavljeno i u generaciji Hulefai Rašidina i svim kasnijim generacijama do današnjih dana, a onda je direktno Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sakupljena sredstva zekijata dijelio korisnicima zekijata koje je uzvišeni Allah dželešanuhu spomenuo u Kur'anu Kerimu. Nakon preseljenja Allahovog poslanika sa ovoga svijeta i nakon što je došlo do imenovanja prvog halife Ebu Bekra, odnosno izbora prvog halife Ebu Bekra, a i kasnije, nakon njegove smrti u vrijeme hilafeta Omera, Osmana i Alije radijallahu anhum, nastavljena je praksa ubiranja zekijata putem Bejtul Mala, odnosno institucionalnim putem, dakle, gdje je organizator zapravo bio vrhovni poglavar muslimana u tom vremenu. Veoma važan moment i segment kojeg ističem ovom prilikom, a koji ukazuje koliko je važan ovaj institucionalni pristup u davanju, odnosno ubiranju zekijata, jeste primjer Ebu Bekra radijallahu anhu. Naime, kada je preselio Allahov poslanik, pojedina plemena koja su bila skoro prihvatila islam su proglasili da ne žele i neće učestvovati u izdvajanju zekijata, zapravo smatrajući da nakon preseljenja Allahovog poslanika nisu dužni to činiti i da od obaveza koje imaju prema islamu, odnosno kojima potvrđuju pripadnost vjeri islamu, je nakon šehadeta dovoljan namaz. Međutim, odgovor i postupak Ebu Bekra, koji je zbunio mnoge u tom vremenu, a i njegove najbliže saradnike poput Omera radijallahu anhu, je bio veoma energičan. Zapravo, ogledao se je u tome da je uputom od uzvišenog Allaha dželešanuhu Ebu Bekr radijallahu anhu zaprijetio svima onima koji razdvoje zekijat od namaza da će se protiv njih boriti na razne načine i da neće dozvoliti da makar jedna najmanja količina imetka koju su vlasnici izdvajali u vrijeme Allahovog poslanika na ime zekijata da bude uskraćena u vrijeme hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu. Dakle, ovaj stav Ebu Bekra je potvrdio koliko je važan institucionalni i organizirani pristup ubiranju zekijata i njegove distribucije, ali isto tako i kasnija praksa halife Omera radijallahu anhu, halifa Osmana i Alije radijallahu anhuma potvrđuje ovo što je ranije Ebu Bekra radijallahu anhu učinio. Ono što možemo ovom prilikom spomenuti, a tiče se ubiranja zekijata, u vremenu Osmana radijallahu anhu, dakle trećega halife, došlo je do već postepeno širenja prostora kojeg je obuhvatala tadašnja država i zajednica muslimana.
Tako da Bejtul Mal ili državna blagajna je punjena sa različitih strana i po različitim osnovima, uključujući poreze i druga davanja, tako da je potreba za sredstvima zekijata bila manja nego što je to bio slučaj u vrijeme Allahovog poslanika, u vrijeme halife Ebu Bekra i vrijeme halife Omera ibn Hataba radijallahu anhu. Dakle, ono što je učinio Osman radijallahu anhu za vrijeme svog hilafeta jeste da je napravio razliku između kontrolisane imovine ili vidljive imovine i sa jedne strane i sa druge strane nekontrolisane ili tajne imovine koju ljudi posjeduju. Tako da je zadržao sakupljanje zekijata na nivou zajednice ili institucije za onu imovinu koja je vidljiva i kontrolisana, a prepustio je da vlasnici imovine po svojoj savjesti izdvoje zekijat za onu nekontrolisanu ili skrivenu imovinu koju imaju u svojim kućama. Međutim, kasniji halife, ali i kasnija ulema do današnjih dana smatra da je ovo isključivo mišljenje i postupak i procjena Hazreti Osmana radijallahu anhu koju je učinio u svom vremenu, ali da u nijednom segmentu ili procentu ona ne umanjuje ono što smo govorili prije, odnosno važnost i vrijednost i obaveznost institucionalnog pristupa ukoliko je to moguće u ubiranju zekijata u svim vrstama imovine. Dakle, analizom prakse i vremena Allahovog poslanika i vremena Hulefaj Rašidina, dakle pravednih halifa, neka je Allah Želešanuhu zadovoljan sa njima, dolazi se do zaključka da u svim ovim vremenima ili u ovim prvim periodima primjene zekijatske misli, odnosno zekijatskog propisa, dominirao je i bio je dominantan institucionalni način u njegovom ubiranju sa jedne strane, ali isto tako i centralizirani način u njegovoj distribuciji korisnicima zekijata.